Križnim putem od Vrane do brda Kamenjak u Zadarskom zaleđu, mladi Zadarske nadbiskupije pješačili su 12 km, približno 4 sata. Nije bitno koliko je dugo, bitna je ekipa i bitno je da idemo svi tu radi Isusa. Lijepo je vidjeti da se ovoliko mladi skupilo, pogotovo evo, srednjoškolaca, što je posebno, posebno Don Ivanu drago. Uloženo je puno truda u ovo, jer Don Ivan od kad je došao stvarno se trudi da nekako probudi nas mlade i da ponudi razne aktivnosti. Evo, mislim da za sada mu to jako dobro ide. Fina, jako lijepa je grupa je i ono što je još važnije, kvalitetna je. Baš vidim da su svi sudjelovali u križnome putu i u svetoj misiji i nisu došli gubiti vrijeme, nego baš su došli ciljano. Nije bilo naporno, iskreno, već sam imala iskustva sa većim kilometražama. Hodočašća, Bogu hvala. Nisam se nadala tolikom broju, ali lijepo je. Sve me nekako doteknilo. U jednom trenu da ću odustati, ali sam se sitila kako je Isusu bilo teško pa sam nastavila. Nije mi ništa bilo naporno, bilo je malo vruće, malo smo izgorili, ali što se tiče samoga napora, nije. Mladi su na postajama čitali razmatranja križnog puta po tekstu Tomislava Ivančića. Dopala me baš ta 10. postaja, ovako ona nam čisto govori kako svi mi nekad mislimo da imamo te svoje neke tajne, da se to nikad neće otkriti, ali svako od nas je na neki način slab i nosi taj svoj križ. Koliko god mi mislili da su to tajne, uvijek nešto dođe na vidjelo, tu padnemo, budemo možda nekad i osramoćeni jer svi smo na kraju grešnici, ali sve to naš križ, znat nosit i nekad sram i to je sve cilj do svetosti i pokazuje poniznost, jer kad smo ponizni onda smo najbliže Kristu, jer niko više od njega nije bio posramljen. Skinut gol, ostavljen bez svega, ali na kraju najvažnije je vjera u Oca i nema posustajanja, samo dalje. Sve ovo što nam se nudi, dosta toga, čovjek treba biti razborit i zbilja biti uz Boga, evo baš to žeđa za Božjom riječi, a ne za ovim tjelesnim, bilo požudama, bilo nekim drugim zadovoljstvima. I evo, najviše treba tražiti u Bogu utjehu i mir. Na vrhu brda Kamenjak Don Ivan je predvodio misu ispred kapelice svih svetih, koja je podignuta iznad jame dubine 56 metara, u kojoj se nalaze kosti 300 ljudi koje su partizani 1944. godine žive bacili u nju. Tih jama naša Hrvatska je nažalost prepuna i čak imam ja rodbine u takvim jamama, tako da uvijek kada dođem na takvo mjesto volim se pomoliti za one koji tamo počivaju i nadam se da i za moje neko moli. Zbilja doživljala sam nekako milosno i blagoslovljeno, evo baš sam Bogu zahvalna na svemu što mi je darovao i na svim križevima i druge križeve koje isto prikazujem u ovome križnom putu. Bog je tako divan i tako se proslavlja kroz male stvari, kroz druge ljude, evo treba samo biti otvoren Gospodinu. I tjelesnu glad lako prepoznajemo, ali ne i duhovnu, upozorio je Don Ivan, podsjetivši na Isusovu rečenicu. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Je, ta Kristova rečenica, ja je tako jako volim, jer govori o toj drugoj dimenziji čovjeka koja se danas tako zapostavljena u našem duhu, koji može tako gladan biti. Nekad imate ljude koji su fizički zdravi i lažu sebi u zdravom tijelu, zdrav duh, što je velika, velika laž. To ne mora biti. Znači, ta Isusova rečenica otkriva u stvari o zdravlju i o hrani duhovnoj koja je čovjeku potrebnija nego tjelesna hrana. Jer vi ćete itekako naći ljude koji su vam tijelom gladni, ali su u svome duhu i mirni i imaju ono što Krist daje, a to je mir. A isto tako ćete naći ljude koji su siti svega blaga zemaljskoga, a mira u sebi nemaju, zato što eto, duh nije na mjestu. Evo jedna prilika za mlade ljude da se nahrane na duhovnoj razini, da Krist koji je put, koji je istina, koji je život, da im on ponudi sebe.